Pioniri MTB kluba Jednota svoje planinske dvotočkaše na kratko su zamenili drumskim, a razlog je trka koja će biti organizovana narednog vikenda u Odžacima. O tome, kao i o ostalim takmičenjima koje predstoje, više detalja saznali smo od trenera i predsjednika MTB kluba Jednota i Šida Slobodana Radovanovića. Toku su pripreme za mnogo što šta, najvažnija trka je ove sezone nam je pred nama, to je Balkanski šampionat u mountain bike koji će se držati 1. augusta u Bihaću, zato nam se očekuje od 12. do 15. Evropsko prvenstvo u Novom Sadu po prvi put u istoriji u našoj zemlji će održati jedno tako veliko takmičenje. Pre svega bih napomenuo da smo proteklih 10 dana proveli na kamp pripremama na Vlasini, gdje smo imali dve jake trke, UCI C1 trku u Crnoj Travi koja je ispod same Vlasine 10 km, a 7 dana posle toga smo išli u Rašku na državno prvenstvo mountain bike gdje smo isto tako na jednoj veoma teškoj zahtjevnoj stazi uspjeli da osvojimo nekoliko titula i medalja. Veoma sam zadovoljan sa ovim našim takmičarima koji vredno treniraju i spremaju se, a ovog vikenda nam je upala i ova jedna drumska trka koja će se držati sad u nedelju u Odžacima, da isto tako idemo u najjačan sastav i nadamo se da će biti sve u redu, da ćemo najavljati lepo vreme, da ćemo isto tako kao i do sada pokupiti pregršt medalja i obratiti naše stanovnike. Mihajlo Rakić biciklizmom se bavi tek godinu dana i već je postigao zapažene rezultate. Te trke u Crnoj Travi i jedna u Raškoj državnom prvenstvu. I kaži mi, zašto si izabrao baš biciklizam? Zato što mi se sviđa taj sport. Svakodnevni naporni treninzi ne predstavljaju problem za Uroša Matusijevića, jer je, kaže, u dobroj formi. Pohvalio nam se brojnim medaljama. Sada sam pobedio državno prvenstvo u mountain bike-u, pobedio sam trku u Crnoj Travi, pobjedio sam i državno prvenstvo u ciklokrosu prošle godine i to je to. Dakle, baš dosta nagrada. Da li su treninzi za tebe naporni? Evo, kao što smo videli danas, ste išli do Erdevika, da li su ovakvi treninzi naporni? Pa za mene ovakvi treninzi nisu naporni, pošto sam u formi. Onda nije da se prodiče, ok. Da. I ženska ekipa je u odličnoj kondiciji, kaže Nina Rakić. Poseban izazov je Balkanijada u Bihaću koja će biti održana 1. augusta. Pa u odličnoj smo formi, ima nas puno i sve četiri vozimo za reprezentaciju. I dve juniorke, četiri kadetkinje i tako. Evo, na takmičenju koju predstoji, kakva su tvoje očekivanja? Pa, nadam se da će biti dobro. Intenzivni treninzi odvijaju se svakog dana jer ovi mladi, a pre svega uspešni biciklisti, sjaj svojih medalja žele dokazati i na evropskom prvenstvu koje će biti organizovano na Petrovaradinskoj tvrđavi od 12. do 15. augusta.